Što je bilo, ne znam ja šta je bilo ovo. Gdje su? Krenjaj na drugi deo. To je Bljeskovi drugi deo. Opa, eno opet tamo. Opet tamo. Bljestovo. A sutra ću i ovdje, tako da snimam i ovdje sutra. Da. Da, upravo tako. A pokušat ću sad večeras da snimim ovdje šta se dešava. Tamo se je. Ovo je drugi deo. Drugi deo. Moravit ćemo opet da vidimo nešto. Seva, tamo negdje seva. Čemo opet negdje da vidimo, ili je to gotovo, mada mislim da će opet negdje tamo da lepo sedne, ako malo jače. A da onaj komunimus, ono sve tamo. Ono je sve tamo, evo opet, eno opet tamo. Opet tamo sedne.